Dobar vam dan i dobrodošli u N1 Davos, emisiju u kojoj pratimo događaje vezane uz redovni godišnji susret Svjetskog ekonomskog foruma u Davosu. Znamo da ste nas vjerojatno u ovo doba godine navikli gledati na snježnim obroncima švicarskih Alpi, no ove godine to, vrlo evidentno, nije slučaj. Ove se godine Svjetski ekonomski forum u Davosu održava kao i ostatak života u pandemiji virtualno, prilagođenog naziva Davos Agenda. No to ne znači da će nedostajati utjecajnih govornica i govornika, odnosno važnih i zanimljivih poruka. Sasvim suprotno. I ove nas godine čekaju kancelarke, premijeri, predsjednici i predsjednice uprava najvećih globalnih korporacija, znanstvenici i znanstvenice, aktivisti. A sve njihove najvažnije istupe i najzanimljivije poruke i ove ćemo godine pripremiti za vas. Stoga, budite s nama. A što nas to točno ove godine čeka u Davosu, kakav sadržaj? Kao i obično, ekipa iz Svjetskog ekonomskog foruma se potrudila i u kratkom videu sažela 7 agendi, 7 točaka dnevnog reda, oko kojih će se vrtiti sva izlaganja svjetskih lidera, odnosno svi okrugli stolovi, sve debate. We've reached a human crisis unlike any that we've experienced in the last 75 years. Any one side has too much, the other side will oppose it. We've done a lot of things to create the imbalances that we have today. COVID-19 has laid bare the systemic social inequities. Addressing these larger problems must become our priority. We have to make sure that the economy actually works for the people. It's not just about growth for growth's sake, but how we share that prosperity. It is not sustainability or profit. It is profit through sustainability. We have to reskill our people to be successful. And if they're more prosperous, the companies are going to be more prosperous. The most important tools are education and technology. Technology creates opportunities so that people are able to move to greener industries. It's not about not knowing that we are in a climate emergency. It's about choosing to take action. For that, you need to act decisively in the support of renewable energy. The science is very clear today that the sustainable path is more attractive. We can focus on the short-term benefit, or we can look further to solve bigger issues. We need unprecedented collaboration to create systemic change. It means redesigning the instruments we currently have. On a completely different trajectory, and that doesn't leave anybody behind. We are one community, and we have to remember that. Evo dakle o kakvoj agendi, odnosno o kakvim je to točkama dnevnog reda riječ. Prvo i osnovno, svjetski se lideri pitaju kako spasiti planet. Zemlja se zagrijava, led se topi, oceani se dižu i pune plastikom. Gubimo biljne i životinjske vrste, stvaramo stakleničke plinove i ponestaje nam vremena. Rješenje koje se nudi je održivi razvoj obnovljivi izvori energije, no oko njih se ne može složiti cijeli svijet. A čak i ako bi se složili, te kada bi sve bilo 100% održivo, ostala bi šteta po okoliš koju smo do sad napravili. Pa se u Davosu postavlja pitanje odakle početi. Odgovor koji nudi Svjetski ekonomski forum je pravednije ekonomije. Nema nikakve dvojbe da je od Drugog svjetskog rata do danas prosječni životni vijek širom svijeta porastao za 30 godina. Da je sve veći pristup zdravstvenoj zaštiti i obrazovanju izvukao milijarde širom svijeta iz siromaštva. Ali nejednakost bogatstva unutar mnogih nacija je porasla. Socijalna mobilnost se preokrenula, a društvena kohezija donekle potkopala. Kako preoblikovati ekonomije tako da rast koristi mnogima, a ne samo nekolicini, i kako osigurati da izvanredni motor ljudskog razvoja bude održiv? Ključnu ulogu u rastu i razvoju igra tehnologija, koja, kažu Davosu, mora služiti za dobrobit što većeg broja ljudi. Nova tehnologija uvijek donosi nove promjene, ona uništava stara radna mjesta, stvara nova i uvodi duboke društvene promjene. Vratolomna brzina i razmjeri ove runde tehnoloških iskoraka nešto su ipak drugo. One otvaraju sve veći broj etičkih dvojbi. Kako uostalom na globalnoj razini dogovoriti pravila o stvarima poput genetski modificirane djece, vojnih dronova, umjetne inteligencije ili algoritama koji određuju svačije životne prilike. Sve navedeno ostavlja duboke posljedice na društvo i budućnost rada.
Da, tko god danas ima mobilni telefon može teoretski pristupiti materijalu za neki tečaj sveučilišta na Harvardu, sudjelovati u IT ekonomiji ili pronaći sredstva za svoj novi poslovni pothvat. No povijest nam sugerira da će, ako ju se u potpunosti prepusti samo i jedino tržištu, četvrta industrijska revolucija otvoriti dugo i štetno razdoblje ekonomske i društvene dislokacije. U svemu tome valja roditi računa i o boljem poslovanju, i to ne samo u smislu boljih rezultata. Od prve industrijske revolucije poduzetnici i poduzeća su na prvoj liniji tehnoloških i društvenih promjena. Bez njih nema kohezivnog, prilagodljivog svijeta. No takav svijet traži i pomicanje vremenskog horizonta poduzeća, odnosno gledanje dalje i dublje od kratkoročne dobiti te transformaciju u održive i uključive organizacije. Dugoročnost za sobom povlači i zdravu budućnost. Globalna potrošnja u zdravstvu dramatično se povećala tijekom posljednjih nekoliko desetljeća. Pitanja koja su prethodno bila prepuštena privatnosti liječničke konzultacijske sobe sada su pomalo destigmatizirana. Usamljenost, stres na radnom mjestu, tuga, depresija, anksioznost, sve su to samo neki od problema s mentalnim zdravljem koja se sve otvorenije javno postavljaju. Tjelesne bolesti su pritom i dalje značajan dio problema. Medicinska znanost napravila je ogromne skokove, ali tehnologija sada obećava preciznu medicinu, onakvu kakva je nekada bila sastavni dio samo u romanima znanstvene fantastike. Kako prepoznati i riješiti glavne zdravstvene izazove, a istovremeno osigurati pošten pristup zdravstvu svima? Za odgovor na sva postavljena pitanja, za sve agende u Davosu, sugeriraju kako je potrebno otići s onu stranu geopolitike. Širenje globalnih i regionalnih centara moći ukazuje na sve očitiju činjenicu. Svijet postaje sve manje i manje mjesto. Za pokretače Svjetskog ekonomskog foruma u Davosu dobra je vijest kada se preokrene iscrpljivanje ozonskog omotača ili kada se potpiše Pariški sporazum o ograničavanju klimatskih promjena. Stoga zaključuju da valja prijeći s geopolitike i međunarodne konkurencije na zadane postavke neprekidne globalne suradnje, odnosno da će se nacije morati mijenjati. Pitanje je samo naravno hoće li ih nacije i nacionalni lideri baš u tome i htjeti slijediti, od najvećih do najmanjih. A današnje scene iz Davosa u tom malom, pitoresnom alpskom gradiću već desetljećima nisu viđene. Ulice su prazne, dućani su zatvorene, a sušta je to suprotnost slikama koje stižu iz Davosa već inače svake godine. Inače se dakle u tim okolnostima tražio način kako uopće proći ulicom, a da se pritom ne zaletite u nekog milijardera ili da se ne sudarite s nekim poznatim ljudima globalnog jet seta. Soba u hotelu, ukoliko ste ju uopće mogli naći, bi se plaćala u tisućama, ako ne i u desecima tisuća švicarskih franaka. Zbog ovakvih okolnosti naravno pati Davos, odnosno turistička zajednica u Davosu, a organizatori razmišljaju kako točno nastaviti dalje, pa tako za ovu godinu, iako su našli ovo privremeno rješenje, nude i još jedan, doduše bitno drugačiji, fizički sastanak u Singapuru. Also die Absage, Sie sehen sie ja hier, es ist leer. Im Normalfall wären jetzt hier alle Hotels belegt. Auch die Ferienwohnungen wären belegt. Es gibt sehr viele Buchungen bereits im Vorfeld. Was wir machen ist, wir haben Gott sei Dank die Bergbahnen offen, die Langlaufläufen, die Eisbahnen, also alles, was draußen stattfindet. Mhm. Und dementsprechend versuchen wir mit speziellen Angeboten diese Woche, aber auch die ganze Wintersaison aufgrund der Pandemie zu überbrücken. In terms of mobilization, if we look at the program of next week, we have practically assembled the same high level of and also amount of global decision makers from politics, business and civil society as we usually do in Davos. It will be different. And of course, a virtual meeting may have the same impact,
but it will lack the emotional dimension. And that's the reason why we foresee to come together for the first global in-person summit again in Singapore end of May. The need to meet at a high level in a representative way, because what makes Davos different is that you do not just have some heads of states or some top business leaders. You have practically everybody who counts, you have coming together. And the need for such a meeting will continue. And it may be a little bit different. People will expect that a lot of the preparatory work will be done through virtual interaction. So the future meetings will be much more like board meetings, huge board meetings, where you have an agenda well prepared, you have a plan, what you want to get out of it, and you rally the participants behind those objectives. A kao i svake godine, tako su i ove podijeljene kristalne nagrade. Nagrade koje se dodjeljuju onima za koje vjeruju u Svjetskom ekonomskom forumu da su osobito doprinijeli načinu, odnosno svim onim vrijednostima za koje se sam Svjetski ekonomski forum zalaže. To je ujedno i obilježilo svečani početak ovogodišnjeg foruma. Together in 2021, which I consider a pivotal year, a crucial year for our future. We have the chance to move out with vaccines of the hot phase of the COVID crisis and to rebuild our economies, but we have to do so in a way that our economy and our society will be more resilient, more inclusive and more sustainable. A place where we have done so much, and we now are at a place where we need to do even more, to be even better than what we are. And now is the time to make a selfless world and to make a world about humanity that reaches further and deeper into a future that we can only just imagine. I say that the most important thing for the human community around the world is the solidarity. The values of our society, they are not intellectual values, they are not material values, they are essential values, that is community, solidarity, love. Bile su to, dakle, kristalne nagrade, uslijedio je i koncert na način kako to obično funkcionira u ovim novonormalnim okolnostima, koncert u kojem su sudjelovali svi istaknuti glazbenici širom svijeta, mnogi od njih upravo i sami članovi foruma. Mi sada idemo na kratak predah, ostanite s nama, nakon što se vratimo vidjet ćemo što su danas imali za reći u Davosu, odnosno u ovom virtualnom Davosu, kineski predsjednik, ali i glavni epidemiolog iz SAD-a. Dobrodošli nazad u N1 u Davosu, kojem i ove godine pratimo do duše ovako na virtualan način Svjetski gospodarski forum. Danas se u Davosu, odnosno svim članovima Davosa, svima koji su to imali prilike pratiti putem svojih virtualnih platformi, obratio i kineski predsjednik Xi Jinping, koji je istaknuo u svom obraćanju, prvom u nizu visokoprofilnih obraćanja, odnosno govornika izrazito visoke političke vrijednosti i važnosti, koji je istaknuo, pridružio se, dakle, odnosno najavio da se Kina pridružuje borbi protiv klimatskih promjena, pridružuje se i želi što bolje i što brže rezultate u borbi protiv COVID-19, ali je ipak između redova dao naznačiti da nije ista pozicija u kojoj u borbi za gospodarskim rastom s jedne strane i željama za promjenom klimatskih, za sprečavanje klimatskih promjena s druge strane, nije ista pozicija zapadnog svijeta i onih koji te standarde tek žele doseći.
Svaki izbor i potezi koje danas napravimo oblikovat će svijet budućnosti. Važno je da se pravilno pozabavimo s 4 glavne zadaće s kojima se suočava ljudi našeg doba. Prva je pojačati koordinaciju makroekonomske politike i zajednički promicati snažan, održiv, uravnotežen i uključiv rast svjetske ekonomije. Prolazimo kroz najgoru recesiju od kraja Drugog svjetskog rata. Po prvi puta u povijesti, ekonomije svih regija istodobno su teško pogođene, a globalni industrijski opskrbni lanci su začepljeni, trgovina i ulaganja su u padu. Unatoč milijardama dolara u paketima pomoći širom svijeta, globalni je oporavak prilično klimav i izgledi su i dalje neizvjesni. Moramo se usredotočiti na trenutačne prioritete i uravnotežiti odgovor na korona krizu i gospodarski razvoj. Treba pojačati potporu makroekonomskoj politici kako bi svjetska ekonomija što prije doživjela oporavak. Još važnije, moramo gledati onkraj horizonta i ojačati svoju volju za promjenom. Moramo pomaknuti pokretačke snage i modele rasta globalne ekonomije i poboljšati njezinu strukturu kako bismo postavili put dugoročnom, zdravom i stabilnom razvoju svjetske ekonomije. Drugo je napustiti ideološke predrasude i zajednički slijediti put mirnog suživota, uzajamne koristi i suradnje u kojoj svi dobivaju. Ne postoje dva lista na svijetu koja su identična, a niti jedna povijest, kultura ili društveni sustav nisu isti. Svaka je zemlja jedinstvena sa vlastitom povijesti, kulturom i društvenim sustavom, te nijedna nije superiornija od druge. Najbolji su kriteriji odgovaraju li povijest, kultura i socijalni sustav zemlje određenoj situaciji, uživaju li podršku ljudi, služi li pružanju političke stabilnosti, društvenom napretku i boljim životima, te doprinose li ljudskom napretku. Različite povijesti, kulture i društveni sustavi stari su koliko i ljudska društva i ona su svojstvena obilježja ljudske civilizacije. Neće biti ljudske civilizacije bez raznolikosti, a takva raznolikost će postojati koliko dugo možemo zamisliti. Razlika sama po sebi nije razlog za uzbunu. Ono što zvoni na uzbunu je bahatost, predrasude i mržnja. To je pokušaj nametanja hijerarhije ljudskoj civilizaciji ili nametanja vlastite povijesti, kulture i društvenog sustava drugima. Države moraju težiti mirnom suživotu temeljenom na uzajamnom poštovanju i proširivanju zajedničkih temeljnih vrijednosti, a istodobno treba premostiti razlike te promicati razmjenu i međusobno učenje. To je način da se doda podstreh napretku ljudske civilizacije. Treće je zatvoriti jaz između razvijenih zemalja i zemalja u razvoju i zajednički donijeti rast i prosperitet za sve. Danas nejednakost i dalje raste. Jaz sjever i jug ostaje premostiti, a održivi razvoj suočava se s ozbiljnim izazovima. Dok se zemlje bore s pandemijom, njihov gospodarski oporavak slijedi različite putanje, a jaz između sjevera i juga riskira daljnje širenje, pa čak i produljenje. Zemlje u razvoju teže većim resursima i prostoru za razvoj i pozivaju na jaču zastupljenost i glas u globalnom ekonomskom upravljanju. Morali bismo prepoznati da će se rastom zemalja u razvoju globalni prosperitet i stabilnost postaviti na čvršće temelje, a razvijene će zemlje imati korist od takvoga rasta. Međunarodna zajednica trebala bi gledati dugoročno, poštovati svoju predanost i pružiti potrebnu podršku zemljama u razvoju i zaštititi njihove legitimne interese za razvoj. Treba ojačati jednaka prava, jednake mogućnosti i jednaka pravila, tako da sve zemlje imaju koristi od prilika i plodova razvoja.
I četvrto, treba se ujediniti protiv globalnih izazova i zajednički stvoriti bolju budućnost čovječanstva. U eri ekonomske globalizacije, izvanredne situacije u javnom zdravstvu poput COVID-19 mogu se svakako ponoviti, a upravljanje javnim zdravstvom treba poboljšati. Zemlja je naš jedan i jedini dom. Povećanje napora pri rješavanju pitanja klimatskih promjena i promicanju održivog razvoja utječe na budućnost čovječanstva. Nijedna globalna problematika ne može biti riješena samo od strane jedne zemlje. Mora postojati globalno djelovanje, globalni odgovor i globalna suradnja. Bez globalne suradnje, dakle, nema govora o jednom od rješavanju jednog od najvećih problema današnjice, a to je prije svega suzbijanje širenja virusa, koronavirusa, odnosno sprečavanje globalne epidemije, pandemije COVID-19. Jedna od najvažnijih osoba za Sjedinjene Američke Države u toj cijeloj priči je Anthony Fauci, prvi epidemiolog Sjedinjenih Američkih Država, koji je, čini se, muku mučio pod Donaldom Trumpom i po vlastitom priznanju gotovo pa konačno u potpunosti prodisao punim plućima nakon promjene na vrhu američke administracije. Evo što je on imao za reći o epidemiji, odnosno o pandemiji, odnosno o njezinu suzbijanju. Dakle, imamo nove varijante, britansku, južnoafričku i čini se da je došlo do utrke u razvoju cjepiva, što je dobro, no postoji problem u vezi ovih novih varijanti. Dr. Fauci, koliko je ozbiljna prijetnja ovih novih varijanti? Uzimamo ih vrlo ozbiljno iz niza razloga. Kao prvo, situacija vezana uz varijantu koja je dominantna u Britaniji očito ima veću mogućnost širenja, iako je isprva se činilo da nije zaraznija, sada doznajemo da to nije slučaj, da ta varijanta vas može učiniti bolesnijima. Isto tako obraćamo pozornost na varijantu koja je prisutna u 22 države članice, dvije države SAD-a, na učinkovitost cjepiva i na antitijela. Ne želim to nazivati britanskom varijantom zbog toga što postoji određena stigma povezana s time. Nije Velika Britanija kriva za tu varijantu. Naprosto je virus tamo prevalentan. No čini se da ne postoji neki substancijalni efekt na učinkovitost cjepiva i moramo to pratiti. No, jedno brzinsko pitanje. Neki kažu da su ljudi odgađali drugu dozu cjepiva. Da li vas to brine? Da, brine me. Mogu shvatiti zašto se to čini, ali ja bih bio zabrinut u vezi s tim, jer ne dobivate potpunu učinkovitost cjepiva do druge doze. Ako želite optimalnu učinkovitost, odnosno ako nemate optimalnu učinkovitost, možete biti podložni različitim mutacijama. Dakle, to je veliki rizik i stoga se moramo držati ovih vremenskih okvira iz kliničkih istraživanja, 21 dan za Modernu, odnosno 21 dan za Pfizerovo cjepivo i 28 dana za Modernu. Što se tiče ove varijante iz Južne Afrike, proučavali smo znanstvene članke koji pokazuju da u pogledu antitijela, da ona uopće nisu učinkovita u odnosu na ovu mutaciju iz
Južne Afrike i čini se da postoji veći rizik u pogledu učinkovitosti cjepiva, iako za sad će trenutačna cjepiva biti učinkovita i protiv varijante iz Južne Afrike i Velike Britanije. No, rekavši to, treba imati na umu da se situacija razvija, stoga već sada moramo raditi na poboljšanim verzijama cjepiva koja će biti učinkovita na mutacije iz Južne Afrike i Velike Britanije. Dakle, čini se da trenutačna cjepiva su učinkovita, ali moramo biti spremni poboljšati ih kako bismo kasnije imali zaštitu protiv ovih divljih tipova i mutanata. Dakle, Anthony Fauci, glavni epidemiolog, prvi čovjek u borbi protiv koronavirusa u Sjedinjenim Američkim Državama. A vrlo važna tema, ne samo javno-zdravstvena, ne samo medicinska, nego i politička, je cjepivo. Tko ga ima, tko ga nema, tko ga može dobiti, tko ga je platio, tko ga još nije platio, tko možda nudi veću cijenu, pa zato cjepivo mu stiže prije. Evo što je od samoj teme cijepljenja, odnosno proizvodnje cjepiva i distribucije, rekao prvi čovjek globalne korporacije AstraZeneca. Ovo što pokušavamo nikada nije bilo učinjeno u povijesti svijeta. Nikada nismo razvili cjepivo za godinu dana. Dakle, imamo kapacitet od milijardu doza godišnje. I to je moguće samo zbog suradnje. Što se tiče rane prevencije i sličnoga, ova situacija je puna situacija gdje nije bilo baš dobre međunarodne suradnje. Nažalost, bilo je nekih problema, no vidim da se situacija mijenja i međunarodna suradnja je sve jača. Prepoznajemo rane znakove zaraze, ovaj virus će mutirati i moramo s time ići u korak. Mislim da smo globalno trebali biti bolje spremni na ovu pandemiju. Bilo je mnogo primjera odličnog javno-privatnog partnerstva, no globalna suradnja nije baš bila na zavidnoj razini i ta pripremljenost. Dakle, ako razmišljamo o budućnosti zdravstvenih sustava, dakle kako biti bolje pripremljen, prvo što moramo je investirati u prevenciju, rano otkrivanje i liječenje. Danas se novac koristi 3% svih sredstava na zdravstvo koristi se na prevenciju. Dakle, kažemo da je bolje spriječiti nego liječiti, ali samo 3% se troši na prevenciju. 20% od ovih 3%, dakle 0,6%, troši se na imunizaciju i radno otkrivanje. Dakle, u principu mi čekamo da se ljudi razbole prije nego što počnemo rješavati taj problem, umjesto da rano reagiramo. Dakle, važno je da vlade shvate da je zdravlje nešto što je vrlo vrijedno, jer posebno u slučajevima infekcije sigurni smo samo kada su svi sigurni i mi smo zato odlučili distribuirati ovo cjepivo svima na svijetu i bez profita kako bismo spriječili širenje ovog virusa.
A prvi značajniji premijer iz Europske unije koji je govorio na ovogodišnjem svjetskom ekonomskom forumu je španjolski premijer Pedro Sanchez, koji dolazi iz redova socijaldemokratske stranke, ali čija država, mediteranska država, dosta ovisna o turizmu, se susreće sa sličnim neupotpunosti istim, ali sličnim problemima kao i Hrvatska, pogotovo što se tiče odgovora na sve ono što će kao posljedicu ostaviti epidemija koronavirusa. Promijenili smo paradigmu. Španjolska vlada je pokrenula socijalni i ekonomski štit i tu imamo četiri mjere. Prva se odnosi na odsustvo s radnog mjesta i skraćeno radno vrijeme. To želimo učiniti trajnim. Dakle, na kraju prvog vala 3,6 milijuna radnika bilo je zahvaćeno, a zatim je to smanjeno na 750 tisuća, dakle 70%, 79% pada. Više od 750 tisuća mladih radnika ispod 20 godina su imali koristi od toga. Drugo, minimalni prihod za 850 tisuća ranjivih obitelji. Treće, tu je zakon o radu na daljinu koji pruža fleksibilnost tvrtkama i radnicima. Također, tu su i financijska sredstva koja su omogućila 115 milijardi eura financiranja za oko 600 tisuća tvrtki, većinom malih i srednjih tvrtki i samozaposlenih. I kao što znate, moja je zemlja jedan od glavnih primatelja plana za oporavak i otpornost Europske unije. Dobili smo više od 70 milijardi eura u razdoblju od 2021. do 2026. I tu su tri aspekta. Prvo, moramo ulagati u otvaranje radnih mjesta koja će transformirati našu ekonomiju. Moramo povećati produktivnost i konkurentnost. Isto tako, na trećem mjestu važno je ulagati u ekološku tranziciju i digitalizaciju. Mislim da je to ključno. Puno vam hvala, premijeru. Strašno mi je zanimljivo što govorite o tranziciji prema zelenim radnim mjestima. To doista zahtjeva novi socijalni društveni ugovor. Dakle, ljudi često moraju naći nove poslove da odgovore na ovaj zeleni sporazum. Možete li nam nešto reći što činite po tom smislu? Pa, apsolutno, da. Evo, dakle, kao što znate, u Europskoj uniji želimo do 2030. smanjiti emisije stakleničkih plinova za 55%. Mi smo predvodnici u pogledu zelenih ekonomija. Već smo uveli neke zakone. Uskoro ćemo u parlamentu izglasati novi zakon o klimatskim promjenama. Do 2030. 74% električne energije bit će iz obnovljivih izvora. Isto tako, u sljedećih nekoliko godina uložit ćemo 1,5 milijardi eura u projekte vezane za čisti vodik te u cirkularnu ekonomiju, što je ključno za modernizaciju španjolske ekonomije, a isto tako kanalizirat ćemo i resurse iz ovog fonda za oporavak, točnije 500, uložit ćemo taj novac za obnovu kuća i zgrada. Dakle, da to bude u skladu sa ekološkom tranzicijom. I tu je velika prilika za otvaranje novih radnih mjesta i da kako tu postoji šansa za zapošljavanje, posebice zapošljavanje mladih. Bio ovo Pedro Sanchez, a evo kako je prošle godine izgledao forum u svom uobičajenom izdanju, koje su ga stvari obilježile.
Today, I'm proud to declare that the United States is in the midst of an economic boom, the likes of which the world has never seen before. We've regained our stride, rediscovered our spirit, and reawakened the powerful machinery of American enterprise. America is thriving, America is flourishing, and yes, America is winning again like never before. This is not a time for pessimism. This is a time for optimism. Fear and doubt is not a good thought process, because this is a time for tremendous hope and joy and optimism and action. But to embrace the possibilities of tomorrow, we must reject the perennial prophets of doom and their predictions of the apocalypse. These alarmists always demand the same thing: absolute power to dominate, transform, and control every aspect of our lives. We will never let radical socialists destroy our economy, wreck our country. Before we came here, we had a few demands for this WEF. And of course, those demands have been completely ignored, but we expected nothing less. Because as I said, as long as the science and is being ignored, as long as the facts are not being taken into account, and as long as the situation is not being treated as a crisis, then world and business leaders can, of course, continue to ignore the situation, and that they don't have to do anything because they are not being held accountable. Greta, I wondered how it felt to be publicly insulted by the American president and the US Treasury Secretary. What effect does that have on you? Of course, no effect. We are being criticized like that all the time, and of course, if we would care about that, then we wouldn't be able to do what we do. Die Frage der Erreichung der Ziele des Pariser Abkommens könnte eine Frage des Überlebens für den ganzen Kontinent sein. Und deshalb ist Handlungsdruck da, weil wir wissen, dass wir die Ziele von Paris, vor allen Dingen das Ziel, die Erderwärmung unter 1,5 Grad zu bringen, weil wir dieses Ziel mit den jetzigen Verpflichtungen nicht erreichen. Und deshalb will ich auch mich in meinem ersten Teil darauf konzentrieren, was bedeutet das? Denn es bedeutet ja, dass die Welt gemeinsam handeln muss. Es ist ein internationales Abkommen. Leider sind nicht alle mehr dabei, aber viele. Aber es bedeutet vor allen Dingen auch, dass jedes Land seinen Beitrag dazu leisten muss. There are different ways to deal with these obvious changes. You can either move forward at the exclusion of others, like restricting the internet, fueling nationalism, building on a narrative us versus them, or you can take an inclusive approach. Cooperate with your neighbors, bring to the table all the scientists from all over the world, connect your business and your innovators to create new markets and sustainable jobs. And those are the answers people are asking for. They are ready to change, but they want to see that they can make a decent living. Now, what is legal and what is illegal is, of course, a fine line. It's a very blurred line, and because no tax code can ever be watertight. So we're interpreting and we're trying to find ways around. And I have to say that, unfortunately, one of the most powerful organizations, law firms and consulting firms, are, of course, helping multinationals to avoid taxes, and we know that the borderline to evasion of taxes is sort of blurred, and are participating in that. And I think just because it's basically a white-collar business,
should not stop us from thinking about those in corruption terms as well. Vi imate nekoliko zemalja na razini Unije koje su počele uvoditi poreze, dakle imate taj čuveni GAFAM, jeli, kao ciljnu skupinu, to je bila i tema sa francuskim ministrom Le Maire-om, međutim isto tako iskoristili smo prigodu i za razgovor o tome da Apple, koji je vrlo popularan i u Hrvatskoj, u konačnici se i na našoj zemlji uspostavi sa svojim izvornim, dakle, dućanima, pravima, ne samo sa franšizama, a naravno i sa pružanjem usluga na način kako je to i u drugim članicama Europske unije. Oni, njegovi suradnici, su vrlo dobro razumjeli poruku, pa ćemo sad napraviti neki follow-up za koji mjesec da vidimo da li imamo napretka. What was the main subject of your discussion with the Croatian Prime Minister? Yeah, thank you. We had a very productive discussion with His Excellency the Prime Minister. As you know, Croatia is now the current president of the European Union, and WHO would like to partner with Croatia to put the health agenda during the presidency of Croatia, and His Excellency the Prime Minister was very welcoming to the idea. So, the Reuters Institute published today a report on the state of media and the freedom of the media in Central and Eastern Europe. And what you have been noticing is an increase in pressure on journalists by politicians, by businessmen, through judiciary, through lawsuits. Is it a common thing in journalism, generally speaking, or is it just a trend in Central and Eastern Europe? I think sadly what we see in Central and Eastern Europe is a global trend. That powerful people, both in politics and in business, don't like to be held to account. They don't like inconvenient truth to be revealed. And they will use any means at their disposal that they can get away with to try to control the press, and if they can't control it, they'll try to shut it up. U Davosu smo sa predsjednikom FIFA, gospodinom Infantinom, i s njim ćemo kratko razgovarati o nogometu. So, Mr. Infantino, you know how football is big in Croatia. Where do you see Croatian football and football of small countries that are not so rich developing towards? Well, I think Croatia is the prime example for what we call the magic of football. In football, everything is possible. It's 11 players playing against 11 players, not countries or nations. These are words, by the way, of a very, very bright Croatian, Zvonimir Boban, and he's right. And Croatia has... Are you sad because he left for Milan? Yeah, very. I'm very sad, of course, but that's life. And he is more than a friend. He's my brother, and that's why I wish him all the best. I bio je to prvi dan Svjetskog gospodarskog foruma u nikad prije viđenom izdanju. Sutra nas očekuju obraćanja Ursule von der Leyen, Angele Merkel i Emanuela Macrona, a vi u svakom slučaju ostanite uz nas, ostanite uz program N1 televizije.